Kakva tmina, kakva pomrčina, gde su Srbi? Mnogo je bivših Srba, a pravih Srba, kako malo. Omladina! Ko je vodi? Nema duha njegovog, nema Hrista njegovog, a koga ima? Ako Hrista Boga nema, ako Svetog Save nema, prst i na njemu raspet Sveti Sava i bruji njegov tužan i setan glas, njegov plač koji se čuje od zemlje do neba: Gospode, oprosti im jer ne znaju šta rade. Ostaviše tebe, jedini smisao svih svetova. Ostaviše tebe koji nam daješ večni život. Ostaviše tebe koji nam daješ večnu istinu. Ostaviše tebe koji nam daješ večnu pravdu. I tvoji potomci podjoše za kim? Za ljudima bez Boga. A šta čovek može učiniti bez Boga u ovom svetu? Možeš li travu da porasteš bez Boga? Možeš li pšenicu svoju, kukuru svoju da podneguješ bez Boga? Možeš li tele da odgajiš bez Boga? Može li vrabac nad kuća da ti prhne bez Boga? Može li sunce da se nosi nad zemljom bez Boga? Može li nebesa i zvezde da stoje nad zemljom nesrećnom bez Boga? Eto, poludele evropski čovek, poludela evropska nauka, poludeli evropski mudraci, hoće svet da urede bez Boga. Eto, uređuje ga. Vidimo kako uređuju. Krv, ratovi, nesreće, bune, pobune. Nigde mira, nigde spokojstva, sve trči. Za čim? Za kim? Za prolaznim samoučivanjima, strastima i slastima ovoga sveta. O, Gospode, prosti nam jer bilja ne znamo. Na krstu raspet Sveti Sava, tužan i setan. Monaštvo mu je dalo sve. Monaštvo ga je učinilo sveteljem. Monaštvo ga je učinilo prosvetiteljem. Sveta Gora i sveti monasi vaspitali su Svetoga Savu i dali mu sva bogatstva neba. Dali mu večnu istinu, večnu pravdu, dali mu večni život i on ga dao srpskom rodu. Dao i večnu istinu i večnu pravdu, dao istinitog Boga i Gospoda Hrista. Po srpskim šumama, dubodolinama, kudurama, srpski manastiri, sidali sveti carevi i kraljevi, sidali sveti Srbi, ostavili nama, a manastiri skoro opušteni. Srbi neću monahe, Srbi krenuli za Evropom, za kulturom, za modom. Žene trče za parijskom modom i po varošima i po selima. Mladići, omladina, Srbi zreli, roditelji, činovnici, službenici, sve to se dalo na... A Srbi sada napustili taj svetosavski put, napustili monaški put. Prazni manastiri srpski, po jedan ili dva monaha. Kako će služiti službu Bogu jedan ili dva monaha? Ali pomisli na dušu svoju, na dušu njihovu. Ko će čuvati dušu srpskog naroda? Svima do uživanja stalo. A put manastirski, put Svetoga Save, kroz večnu istinu vodi u život večni. Srbi,
Na što ste sveli svoju istoriju i sebe? Srbi krenuli za kulturom, za civilizacijom evropskom, za modom evropskom. O, leševi srpski! Šta vam daje ta kultura i civilizacija? Šta osim laži? Šta osim lažnozadovoljstva? Šta osim lažeg uzivanja? Šta vam daju palate i fabrike? Šta vam daju avioni? Pogledajte duše svoje, gde su vam duše? A duša je važnija od svega, ne od tvoga mala samo, od tvoga imanja samo, od tvoje stoke, ne samo od tvoje dece, nego, o, duša je važnija od svih svetova. To je večno u tebi, čoveče. To je ono što ne umire, to je ono što grob ne može uhvatiti. I ti dušom svojom moraš iz ovog sveta onaj svet. Šta ćeš raditi u momentu smrti? Si čovek, si Srbin, si čuo za Gospoda Hrista. Šta se zbiva srpskim čovekom danas? Sve što je Božje manje više opustilo u srpskoj zemlji. Opustili manastiri i pred svakim manastirom skoro raspe Sveti Sava. I on, tužan i jadan, gledajući svoje potomke, svoju nesretnu pastvu, kako propada u gresima i strastima i slastima i u lažnim kulturama i civilizacijama, jauče sa krsta, Gospode oprosti, jer ne znaju šta. Sva nebesa, svi ti apostoli, svi ti proroci, mučnici, spovednici, slave Svetoga Savu. Danas sam Gospod grli Svetoga Savu, najvećeg i najsvetijeg Srbina, najljubkije i najmilije srpsko dete Rastka.